Telekom Premijer Liga Bosne i Hercegovine. Generalni sponzor BT Telekom. BT Telekom Premijer Liga Bosne i Hercegovine. Dajmo više. BT Telekom. Telekom Premijer Liga Bosne i Hercegovine. Generalni sponzor BT Telekom. BT Telekom Premijer Liga Bosne i Hercegovine. Dajmo više. BT Telekom.
1:0 za ekipu Radnika, strijelac igrač sa brojem 7, Marko Basarac.
Što se ne znači kad novac ne čitaš? Što ne znači? Ako je to bi bilo pozitivno. Žuti karton dobio je igrač Studentskog kluba Radnik, igrač sa brojem 4, Željko Krsmanović. Još će gol, on treba tražiti, da ga ukaz.
Mali koga!
Žuti karton za igrača Željezničara, žuti karton dobio je Benjamin Čolić. Ovo je zamjenik Havazovića vidio, ovaj s Ahmedijom. Jeli? Ovaj s Ahmedijom dobro. Za koliki crti zamjenik Havazovića. Nemoj ti, pola!
Igraće se 3 minute, sudijski nadoknadnik. Stać!
Dupla izmena u ekipi Željezničara. Iz igre izlaze Nermin Zolotić i Elina Bilović. U igru ulaze Bešnja i Brković. Bravo, majstora! Bravo! Opa! Ne možeš ih pošati.
Dva žuta kartona za igrače Radnika, požutili su golman Mladen Lučić i igrač sa brojem 3 Stevan Jovanović.
Dovodi,
Studija! Čoli ga! Ajmo pesa! Studija! Ajmo Benjo! Vrati, Bostera! Izmjena u ekipi Radnika, iz igre izlazi Stranko Ostević, u igru ulazi Bojan Čarić.
Zabit će zamijeniti Filić. Izmjene u timu Željezničara iz igre izlazi igrač sa brojem 3 Josip Klesić. U igru ulazi igrač sa brojem 11 Srđan Stanić.
Strijelac za Željezničar Nermin Novak. Izmjenama ekipi Radnika iz igre izlazi igrač sa brojem 10 Daniel Čurun. U igru ulazi igrač sa brojem 16 Zoran Nikić. Go!
Žigoš.
Ajde! Ajmo, Beli! Jao, Ile! Namesti se! Ajde, Beli! Ajde! Izbaci kus. Pet, još! Ovo, pet! Dana! Ajde nazad! Ajde! Dođi, neki ću pomoći šta ga gleda. Evo se. Tako je, bre! Dođi Nika, dođi Nika! Nika, dole! Raširite se, nemojte, raširite se! Igrača! Može igrača! Ajde, Ajmo, Rive! Arbine! Ajde! Radi ga! Bogi! Ajmo, opa! Evo ovdje ispred nas izašlo! Dobro! Jama! Tu kapetan uspio! Ajde! Opet kapetan! Ajmo, Beli! Ajde! Tango! Ajmo, Beli!
Ajde! Ajmo nazad! Ajmo nazad! Kapetan! Ajmi, hajde Janez, odmah! Izidite, izidite! Pazi Janez da 16 utlača! Ajde, Bastara, tu bliže, tamo! Ajde! Igraće se 5 minuta sudijski nadoknade. Ovo želio pobijeti. Ja i to imam. Zijam se. Ajde, Beli! Za skonto. Ti bliži, još bliži! Ajmo Nikiću, ajmo! Ajde još malo! Ajde, stop! Ajde! Tako je, ajde, da! Ide! Ajde!
Izmjena u ekipi Radnika, iz igre izlazi igrač sa brojem 7 Marko Basara, a u igru ulazi igrač sa brojem 18 Igor Mirković.